Na regionalnom takmičenju u simuliranom suđenju održanom prošle sedmice u Makedoniji sudjelovalo je 8 fakulteta iz Srbije, Makedonije i Bosne i Hercegovine. Sa Pravnog fakulteta Univerziteta u Tuzli sudjelovalo je 7 studenata pod vođstvom profesora doktora Dževada Mahmutovića. Osvojili su drugo mjesto. Svi timovi koji su učestvovali na takmičenju, uključujući i naš tim, dakle sa Pravnog fakulteta Univerziteta u Tuzli, djelovali su u dvije grupe, aplikanti i respondenti, tako da su pripremane argumentacije u korist podnosioca predstavke i odgovor države na eventualne povrede prava zagarantovanih Europskom konvencijom, prilikom čega smo koristili relevantne zakonske odredbe, dakle države Fridonije, koja je u konkretnom slučaju bila država koja je povrijedila prava zagarantovana Europskom konvencijom, tako da smo shodno tome argumentaciju i kontraargumentaciju koje smo pripremali brali pred relevantnim stručnjacima sa područja svih zemalja bivše Jugoslavije. Sučeljavanje argumentacije i kontraargumentacije članova klubova advokata pravnih fakulteta iz zemalja regiona odvijalo se pred sudskim vijećima koja čine bivše sudije ustavnih sudova Bosne i Hercegovine, Srbije, Hrvatske, Slovenije, Makedonije i Evropskog suda za ljudska prava. Važna su ovo takmičenje, studenti kroz njih uče se da razvijaju svoja znanja iz pisanja i govorništva kao osnovnih alata koje kao pravnici jel trebaju koristiti u svom budućem radu. Obrazovni sistem u Bosni i Hercegovini ne podrazumijeva toliko praksu za nas mlade studente, pa stoga takmičenje ovakvog tipa i zapravo bilo kakve aktivnosti ovog tipa izuzetno su bitne za mlade pravnike kako bi stekli i pored naravno teorije i određena znanja u praksi. Osim toga, certifikati i diplome koje mi dobijamo na samim takmičenjima izuzetno su bitne za naš CV, za motivaciona pisma i tako dalje, dakle za naš daljnji razvoj u karijeri. Takmičenju su prethodile više mjesečne pripreme na rješavanju kompleksnog hipotetičkog slučaja baziranog pretežno na zaštiti prava garantovanih Europskom konvencijom o zaštiti ljudskih prava i osnovnih sloboda. Za ovakve vannastavne aktivnosti studenti izdvajaju svoje slobodno vrijeme, a na takmičenjima redovno osvajaju neko od prva tri mjesta. Tri puta su bili prvaci na državnom takmičenju pred sudom Bosne i Hercegovine.